Gotovo da nema automobila u Srbiji bez jednog dela proizvoda, a da nije izrađen u kompaniji IGB Automotive. Već 10 godina za proizvodnju grejača za sedišta i volane, senzora za okupirano sedište automobila, kablova za grejače sedišta i električnih kontrolnih jedinica, zadužene su ženske ruke. U IGB-u sam nekih 8 godina i vrlo sam zadovoljna ovde u uslovima rada i sve to. Šta radite ovde, na kom radnom mjestu? Poslovođa montaže. Ja sam poslovođa montaži kablova. Vrlo sam zadovoljna platom, uslovima i firmom, naravno. Sa ženama je također vrlo zanimljivo raditi, svaki dan je neko novo iskustvo sa njima. Pored do sad uloženih 16 miliona evra, predstavnici ove kompanije odlučili su se za novu investiciju vrednu 2 miliona evra. Ono što se može napomenuti jeste ta činjenica da se naša proizvodna jedinica ovde u Inđiji, u Srbiji, uveličavala svake godine, da smo povećavali naše proizvodne tehnologije, da smo osvajali nove tehnologije za proizvodnju i ono što je najbitnije od svega što smo imali, održavali i unapređivali kvalitet naših proizvoda. Faktor uspeha u razvoju Biofuel koncerna su odluk bile dinamičnost i fleksibilnost, a naš moto analizirati, odlučiti se i sprovesti u delu. Naša ćerka kompanija u Inđiji je pravi primjer za to. Da je u pitanju jedna od najuspješnijih kompanija, ne samo u Sremu, već u čitavoj Srbiji, potvrđuje oko 2300 zaposlenih, ali i više od 24 miliona proizvoda na godišnjem nivou koji se izvoze na strana tržišta. Ono što je najvažnije, naravno, za celu našu ekonomiju, jeste da kompletna proizvodnja odavde iz Indije ide u izvoz. Naravno, mi ćemo i dalje Dalibor insistirati da imamo više domaćih dobavljača i radit ćemo na tome da naše dobavljače spremamo da mogu da budu dovoljno dobri i kvalitetom zaista doprinesu vaše proizvodnje. Postojanje ove kompanije, veliki podsticaj svakom investitoru da baš ovde treba uložiti, pogotovo kada se iz godine u godinu proizvodni kapaciteti ovako ozbiljne kompanije proširuju. U Srbiji danas ima oko 400 nemačkih preduzeća u kojima radi oko 35.000 ljudi, a da vlada Republike Srbije ima dobru saradnju sa ambasadom Savezne Republike Nemačke, istakla je šefica odeljenja ove ambasade. U Srbiji je unapređivanje održivog ekonomskog razvoja jedno od težišta rada naše bilateralne razvojne pomoći. To je ponovo potvrđeno na međuvladinim pregovorima početkom ove nedelje. Od centralnog značaja je tu i takozvana nemačko-srpska inicijativa za održivi rast i zapošljavanje. Treba istaći da u ovoj kompaniji koja već 10 godina posluje na teritoriji opštine Inđija, čak 90% zaposlenih čine žene.